Proteklog vikenda održano je prvenstvo Srbije u hokeju na rolerima. Ovo je prvi put da se ovakvo takmičenje održi u našoj zemlji. Hokej klub Spartak bio je organizator prvenstva. Pored domaćina učestvovali su ekipe Vitez iz Beograda i Stars iz Novog Sada. Subotička ekipa bila je najuspešnija osvojivši 6 bodova. Drugo mesto osvojila ekipa iz Novog Sada, dok su beogradski hokejaši turnir završili na 3. mestu. Pre početka seniorskih utakmica predigru su odigrala deca uzrasta od 8 i 10 godina. Takmičenje je održano na sportskim terenima na Prozivci. Dobro deluje na ovom improvizovanom terenu, zadovoljni su, evo vidite, igraju se utakmice, dosta igrača zainteresovanih, jedino što na stadionu malih sportova ne možemo da odigramo ovo zbog podloge, beton je malo iskaban i tako da došli smo ovde na Prozivku. I zadovoljni smo sad sa ovim. Da li najavu pre par dana kod vas na televiziji, ostalim medijima? Kao mlađi brat od hokeja na ledu, hokeja na rolerima, koji je sve popularniji u državnom okruženju i svudu okolo svetu. Organizovali smo se kod nas u Subotici da pokrenemo. Tri kluba su se prijavili u državno prvenstvo i sva tri su održala prvom turniru koji smo organizovali tu kod nas u Subotici. Malo vremenski uslovi i teren je, što vidiš, i sam improvizovano i toplo i tako dalje, ali nama ne smeta, dobro je društvo, dobra atmosfera i došli smo da budemo pioniri jednog novog sporta u Srbiji i u Subotici. Početkom septembra, tačnije smo septembra, idemo kao kombinovana ekipa, sva tri ekipe, idemo na turnir u Zagreb, gde će učestvovati 8 ekipa. To je internacionalni turnir, međunarodni turnir, gde će učestvovati još Slovenci i Austrijanci. Znači jedna ekipa iz Srbije, da ćemo biti mi kao reprezentacija i 3-4 ekipe iz Hrvatske. Bila je ovo prilika da Subotičani uživaju u potezima ekipa koje se isto dobro snalaze na betonu kao i na ledu. Treneri u hokej klubu Spartak bez obzira na vremenske uslove daju svoj maksimum kako bi tokom cele godine imali aktivnosti.